Poštovani gledaoci, pratite Dnevnik radio televizije Trstenik. Ja sam Darko Đurđević, a ovo su najvažnije vesti dana. Evropska unija posredstvom organizacije FAO u saradnji sa lokalnom samoupravom nastavlja humanitarnu pomoć poljoprivrednim proizvođačima. Na svečanosti u Domu kulture uručene nagrade učenicima generacije, dobitnicima nagrada i učesnicima republičkih takmičenja. Nova sloga Trstenik i ove godine počela otkup i preradu prve klase višnje. U Kragujevcu će 1. jula biti održan štrajk bivših radnika Petoletke i drugih fabrika zbog umanjenja penzija. Visoka tehnička mašinska škola strukovnih studija od 28. juna do 3. jula upisuje nove studente. Vreme sutra promenljivo oblačno i sveže sa kišom, maksimalna dnevna temperatura od 17 do 23 stepena. Evropska unija posredstvom organizacije FAO u saradnji sa lokalnom samoupravom nastavlja sa podelom humanitarne pomoći poljoprivrednim proizvođačima sa područja opštine Trstenik koji su pretrpeli štete u prošlogodišnjim majskim poplavama. Danas je podeljena poljoprivredna mehanizacija našim proizvođačima u vrednosti od oko 6.000 evra. U magacinskom prostoru preduzeća Zapadna Morava u Trsteniku predstavnici organizacije FAO predali su vrednu humanitarnu pomoć u novoj poljoprivrednoj mehanizaciji koju je dobilo 5 poljoprivrednih proizvođača sa područja opštine Trstenik kojima su u prošlogodišnjim poplavama uništene i oštećene poljoprivredne mašine, mehanizacija i oprema. Dodeli mehanizacije prisustvovali su i predstavnici opštine Trstenik. Mi nastavljamo sa isporukom humanitarne pomoći svima koji su bili pogođeni prošlogodišnjim poplavama. Danas je možda jedna i od najvrednijih pomoći koja je stigla u našu opštinu u vidu mehanizacije za 5 poljoprivrednih proizvođača. Ističem znači da je reč o humanitarnoj pomoći, ne o naknadi štete, s obzirom da svi znamo kakva nas je elementarna nepogoda zadesila. Naravno da nikada šteta ne može u celosti da se nadoknadi, ali opština se svim snagama trudi da svako ko je bio pogođen dobije određen vid pomoći. Tako ćemo našu saradnju sa Evropskom unijom nastaviti i u narednom periodu, gde će biti pomoći i kalemarima koji se kao jedna posebna kategorija, bit će sistemi za navodnjavanje, bit će plastenici i nadamo se znači da ćemo koliko toliko, koliko je u našoj mogućnosti, pomoći svima koji su bili ugroženi prošlogodišnjim poplavama. Nove priključne mašine, traktorska freza, rotaciona kosačica, plugovi, setva spremač i traktorska prskalica predstavlja izuzetno vrednu donaciju koja će poljoprivrednicima pomoći da obnove u narednom periodu sopstvenu mehanizaciju i da unaprede poljoprivrednu proizvodnju. U poplavama su mi stradala dva motokultivatora, skupljač sena, pumpa za navodnjavanje, traktorska freza i automizer za prskanje, bure za prskanje. To vam je sigurno potrebno svakodnevno. Sve je to potrebno, nešto sam iz svojih sredstava popravio, uradio generalnu, a skupljač mi je došao u prave ruke i u pravo vreme. Vredna mašina. Vredna donacija, jer pretpostavljam u prave ruke. Sigurno ste i zadovoljni što se neko setio da vam zadovoljni pomogne. Zadovoljan sam još i tekako. U pravo vreme mi je stigla. I pomoći će vam u daljem radu. Zahvaljujem se darodavcu i donaciji Evropske unije. Da li je sada sve obnovljeno? Da li može da se nastavi sa životom i sa radom? Nadam se da će da nastavimo, jer imam 6 krava. Skupljač mi je vrlo potreban. 6 krava imam. Mleko i mlečne proizvode prodajemo na zelenoj pijaci u Trsteniku. Šta ste dobili? Traktorsku frezu. Vredna donacija, zaista. Kako ni, vredna. Šta je vama stradalo u poplavama? Pa stradala je jedna freza mala, stradala je hektari nešto pod povrtarstvom, jedna njiva 25 ari. Pretpostavljam da imate traktor i da će vam freza traktorska poslužiti. Ima stara dotrajala, nova će dobro da dođe. Tako. To je vredna pomoć, da li ste je očekivali? Pošteno i jesam i nisam, realno. A pomoć je izuzetno vredna. I mnogo će da znači za dalju proizvodnju.
Zahvaljujući dosadašnjoj pomoći koju je dodelila Evropska unija, veliki broj oštećenih poljoprivrednih proizvođača sa područja opštine Trstenik je u značajnoj meri saniralo posljedice poplava. U organizaciji FAO kažu da će nastaviti sa donacijama koje će u narednom periodu biti namenjene kalemarima koji su u poplavama pretrpeli ogromne štete. U sali za sastanke opštine Trstenik sutra u 12 časova biće održana konferencija za medije i radionica na temu uključivanje u budžetski proces. Na konferenciji će biti predstavljen projekat Participativno budžetiranje koji zajedno sprovodi BIRN i NALED uz podršku opštine Trstenik. O zajedničkoj saradnji i projektu govorit će Slobodan Georgijev, koordinator BIRN Srbije i predsjednik opštinske uprave opštine Trstenik. Opština Trstenik je i ove godine organizovala svečanost na kojoj su uručene nagrade učenicima generacije, dobitnicima nagrada na republičkim takmičenjima i učesnicima republičkih takmičenja. Svečanost je održana u likovnom salonu Doma kulture. Opština Trstenik svake godine organizuje svečanost na kojoj knjigama nagrađuje najbolje učenike osnovnih i srednjih škola. Na ovaj način lokalna samouprava želi da svim učenicima pruži podršku u daljem radu. Na početku svečanosti koja je održana u likovnom salonu Doma kulture, najuspešnijim učenicima i njihovim nastavnicima kao i roditeljima obratio se zamenik predsjednika opštine Trstenik Stevan Đaković. Vi ste svojim radom, svojim odricanjem dali primer i postavili jedan visoki cilj i pred one generacije koje dolaze. I nemojte da imate nikakve dileme. Ulaganje u znanje je najisplativija investicija i bez obzira što živimo u vremenu kada se neke osnovne vrednosti dovode u pitanje, znanje i obrazovanje je osnovna vrednost i vrednost koja će se uvek isplatiti. Izuzetno mi je drago da ste, pored znanja iz matematike, fizike, biologije, hemije, pokazali znanje u jednoj oblasti koja će vam posebno biti važna u životu. Pokazali ste znanje u oblasti preduzetničkog duha i to je jednako bitno da sve ono što naučite sutradan znate i da primenite. Verujem da ćete svi vi ostvariti i stipendije kroz Fond za mlade talente opštine Trstenik, ali i pored toga opštinu Trstenik možete posmatrati kao vašu kuću koja vam stoji na raspolaganju za sve ono što vam bude bilo potrebno. Naša obaveza i naš osnovni zadatak je da se trudimo da od ovog prelepog parčeta sveta stvorimo takvo mesto u koje ćete vi nakon završenih škola uspjeti da se vratite i da ovdje zasnujete porodice i da ovdje ono što naučite primenite i da od toga živite. Tek tada će ovaj proces biti zaokružen i kompletan. Pored knjiga, dobitnici jednog od prva tri mesta na republičkim takmičenjima dobili su i novčane nagrade. I to 10.000 za osvojeno prvo mesto, 6.000 za drugo i 5.000 za treće mesto. Na redu su vesti iz zemlje i okruženja. Švajcarska kancelarija za pravosuđe odobrila je ekstradiciju ratnog komandanta Srebrenice Nasera Orića Bosni i Hercegovini po ubrzanoj proceduri. Mesto i vreme predaje Orića organima BiH iz bezbednosnih razloga neće biti objavljeni, saopštila je ta kancelarija. Stalni izvestilac za BiH u Evropskom parlamentu, Kristijan Dan Preda, izjavio je da je u Evropskom parlamentu za sada odlučeno da povodom godišnjice masakra u Srebrenici održi debata na sljedećoj plenarnoj sednici u julu, a da rezolucija u ovom trenutku ne bi bila od koristi u Bosni i Hercegovini i regionu. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić rekao je da se Srbija oštro protivi podizanju ograde između Srbije i Mađarske i naglasio da je sada na Evropskoj uniji da pokaže da li je za podizanje zidova ili je protiv toga. Mi smo sa Mađarima u veoma dobrim odnosima između kao dve vlade, imat ćemo sastanak u sredu, ali mi svakako smo apsolutno i oštro protiv ovoga, protiv njihove odluke o podizanju ograde. Evropa treba da se izjasni. Ovo više nije pitanje za Srbiju i za Mađarsku ili za Grčku. Ovo je pitanje za Evropu. Da li oni računaju na naš ovaj prostor kao deo Evropske unije ili kao na prostor koji je omeđen zidovima i ogradama. Ne bih da
komentarišem kako se to u prošlosti zvalo. Slušajte, Evropa mora se izjasni. Da li je era, vreme zidova i ograda prošlost ili je budućnost? Ja sam mislio da je pao Berlinski zid. A sada se prave novi zidovi. Na otvaranju kancelarije turske kompanije Beko, ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić govorio je o investiranju turske kompanije u Srbiju, obimu spoljnotrgovinske razmene i odnosima Srbije i Turske. Naš plan jeste da imamo daleko veći broj turskih kompanija, odnosno cilj je da do kraja godine bude više od 100 kompanija turski koje posluju i rade u Srbiji. Naš cilj je da do kraja godine imamo milijardu dolara robne razmene između Srbije i Turske. Turska je danas 15. spoljnotrgovinski partner Srbije, ali mi očekujemo da će Turska se pomeriti na toj poziciji s obzirom na najavu novih investicija koje bi mogle da uslede već do kraja godine. Mi smo u završnoj fazi pregovora oko dolaska još jedne velike turske kompanije u oblasti tekstilne industrije i još bliže smo dogovoru oko dolaska velike kompanije iz sektora automobilske industrije koja bi uskoro trebala da počne da radi u Vladičinom Hanu. Ali dok god ne bude potpuno gotovo, ja vam ovo sve govorim kao realna šansa koja postoji, da me sutra ne bi držali za reč da sam nešto obećao, ali pregovori su u završnoj fazi. Mi danas imamo dakle i zvanično dolazak Beka, otvaranje ovog predstavništva kao regionalnog centra, što u velikoj meri predstavlja preporuku ne samo za turske, već i druge investitore, da je Srbija poželjna investiciona destinacija. Pokrenuta je inicijativa za privatizaciju državnog telekomunikacionog preduzeća Telekom Srbija. Vlada je formirala i radnu grupu za pregovore sa potencijalnim strateškim partnerima za ulaganje u Železaru Smederevo. Vraćamo se domaćim temama. I ove kao i prethodne godine kompanija Nova Sloga će otkupiti i preraditi značajnu količinu višnje prve klase. Otkup i prerada prve klase započela je ove nedelje. Ovogodišnji rod višnje je manji, ali je plod kvalitetniji nego prošle godine. Berba višnje je u toku, a počeo je i otkup i prerada višnje u pogonima kompanije Nova Sloga u Trsteniku. Posle uspešne kampanje otkupa i prerade jagoda, na liniji za preradu su višnje prve klase proizvedene na širem području Rasinskog okruga. Što se tiče planova hladnjače kao i prethodnih sezona, cilj naše firme jeste da se popune svi kapaciteti, to jest da se iskoriste sve proizvodne linije kao i magacinski prostori, znači da se prerade određene količine voća i povrća koje naši kapaciteti mogu da prihvate u ovom trenutku i ovoj sezoni. Šta je do sada sve otkupljeno i prerađeno? Što se tiče prethodnog nekog našeg rada, prethodila nam je jagoda koju smo uspešno smo završili taj deo sa jagodom. Trenutno jeste smo u sezoni otkupa višnje koja je počela od ponedeljka. Planiramo kao i za jagodu da popunimo kapacitete, to jest da preradimo planiranu količinu višnje. Višnja se otkupljuje na teritoriji Trsteničke opštine kao i u Rasinskom okrugu, s obzirom na to da naši kapaciteti mogu da prihvate tu određenu količinu. Otkupna cena višnje u Novoj Slogi iznosi trenutno 70 do 80 dinara za kilogram, zavisno od kvaliteta, prisustva suve materije i kalibracije. Iako je rod višnje ove godine manji u odnosu na prošlu godinu, u Novoj Slogi očekuju da će dostići količine višnje koje su otkupili i preradili u prošloj godini. Što se tiče celokupnog našeg rada, kao i jagode i sveg što prerađujemo ovde, važi i za višnju, znači otkupljujemo isključivo višnju prve klase koja se prerađuje Beka bez koštice, što podrazumeva određenu kalibražu, određeni kvalitet koji uključuje da višnja nema tragova crvljivosti. Što se tiče višnje
u ovoj sezoni. Mali su prinosi, ali je kvalitet jako dobar za sad. Kompanija Nova Sloga je potpuno spremna za otkup i obradu i smeštaj voća i povrća. Trenutno jeste uporedo sa višnjom i otkup maline, a što se tiče nekog našeg daljeg rada, zatim dolazi kupina, višnja i naša firma svakako prerađuje i rezance paprike, tako da to radimo na kraju sezone. Sve što se otkupi i preradi u Novoj Slogi je prvo kvaliteta i usklađeno sa standardima HACCP i Halal i namenjeno je domaćem i inostranom tržištu. U sredu 1. jula u Kragujevcu će biti održan protest bivših radnika Prve petoletke i drugih fabrika koji su koristili socijalni program 5 godina do penzije i kojima su zbog izmjene zakona već umanjene penzije. Na protestu će učestvovati i članovi odbora za zaštitu prava bivših radnika Prve petoletke na čelu sa predsjednikom Dragoslavom Vukadinović. Mi smo jedna velika grupa bivših radnika petoletke koji smo koristili socijalni program u opciji 5 godina do penzije. Tada kad smo potpisivali program, ovo je priča koju većina gledalaca i radnika znaju, ali moramo da ponovimo jer i dalje vodimo borbu da ispravimo tu nepravdu koja je prema nama učinjena donošenjem zakona koji je stupio na snagu od 1.1. ove godine, prema kome se uvode kazneni poeni za sve radnike koji nemaju 65 godina života, a koji su napunili 40 godina radnog staža, to jest penzijskog staža. Znači, počeli smo da se borimo za naša prava, organizovani smo kako ovdje u Trsteniku, bivši radnici petoletke, tako i radnici ostalih velikih firmi iz Srbije. Pomenuću 14. oktobar, Kruševac, Zastavu, automobili, Zastavu, oružje, onda Goša, Smederevska Palanka i tako dalje. Organizovani smo, imamo glavni odbor na nivou Srbije i u trenutnom fazi smo organizovanja protesta u Kragujevcu koji je zakazan za sredu 1. juli, znači prva sreda koja ide u 11 sati u Kragujevcu. Skupit ćemo se predstavnici svih firmi i u tom smislu i radnici petoletke se organizuju. U namjeri smo da bar sa jednim autobusom radnika prisustvujemo tom protestu gdje ćemo ponoviti naš zahtjev da se ukinu kazneni poeni koji su totalno nepravedni i za koji se svi faktori s kojima smo dosad kontaktirali i razgovarali slažu da su prema nama se ogrešili, da nisu u pravu, da smo mi oštećeni, ali izgovor je da je finansijska situacija u zemlji teška, da nema dovoljno sredstava, što nas neće primiriti. Mi smo čvrsto rešeni da se borimo do kraja, ići ćemo pregovorima, protestima, a na kraju tu je i sud koji će na kraju da da konačnu reč. Iskoristio bih sada ovu priliku da pozovem sve naše kolege, radnike koji su znači korisnici ovog programa 5 godina do penzije, da se prijave do utorka do 12 sati radi odlaska u Kragujevac. Prijave se primaju i evidentiranje putnika će biti u zgradi bivšeg komiteta, to je zgrada SPS-a u prostorijama Saveza boraca, gdje ćemo prikupiti, gdje ćemo se organizovati i znači u sredu odlazimo u 9 sati odavde za Kragujevac da damo doprinos toj borbi za ostvarenje naših oštećenih prava. Upis novih studenata u Visoku tehničku mašinsku školu strukovnih studija u Trsteniku počeće 28. juna i trajeće do 3. jula. Upis na većinu fakulteta u Srbiji je počeo, a kako bi studenti mogli da polažu na više škola i odaberu najbolju, u Visokoj tehničkoj mašinskoj školi u Trsteniku upis počinje 28. juna. Mi smo već po tradiciji godinama se odlučili da prijavljivanje kandidata za našu školu bude od 28. juna, zaključno sa 3. julom, gdje će 3. jula u prostorijama škole u 12 sati da se polaže prijemni ispit. To smo odradili iz razloga jer puno deci iz Trstenika odu, pokušaju na fakultete, ako ne prođu na prijemnim ispitima koji su ove nedelje, njima ostaje mogućnost da podignu dokumenta, da dođu kod nas, jer mi postojimo pre svega zbog ljudi iz naše sredine i naše okoline. Da samo kažem da mi ove godine upisujemo 110
studenta koji su na budžetu i 130 u Trsteniku koji se finansiraju iz sopstvenih sredstava. Naravno, već je poznato da mi imamo i dva akreditovana odelenja, i to je odelenje u Tutinu i odelenje u Boru, gde primamo po 60 kandidata i za njih prijavljivanje teče od ponedeljka 29. pa zaključno do 3. jula, gde i oni polažu prijemni u sopstvenim sredinama tamo gde je odelenje i akreditovano. Ima li nekih promena u nastavnom programu, u smerovima? Pa nema, mi smo praktično standardno imamo ova četiri naša studijska programa i dalje nam je najatraktivniji program inženjerstvo u drumskom saobraćaju i informatika, mada zadnjih godina sve veće interesovanje za mašinstvo klasično koje mi i negujemo i tako dalje, do praktično saznanja da je najveće interesovanje za Beogradski mašinski fakultet, pa se i mi nadamo da ćemo upravo tim putem krenuti mi da se oživi naše mašinstvo, da se oživi industrija. Nadamo se da će i Petoletka u periodu predstojeće privatizacije imati potrebe za mladim kadrovima i dalje se naši inženjeri koje mi školujemo zapošljavaju, što nas raduje. Imamo i privatnike koji dođu u školu i traže dajte nam preporuku za neke mlade inženjere. Mi stalno šaljemo inženjere i oni su svesni da kad se ode kod privatnika mora da se pokaže neko znanje što oni iz ove škole i nose, ne samo teorijsko nego i praktično znanje, i uključuju se vrlo brzo u praktične probleme rešavajući i u privatnim firmama i u Petoleci. U ovoj visokoškolskoj ustanovi očekuju veliki broj studenata kao i do sada, jer se ovde školuju dobri i kvalitetni kadrovi. Obaveštavaju se roditelji romske nacionalnosti, čija se deca upisuju u srednje škole putem afirmativne mere Ministarstva prosvete, da se jave Kancelariji Nacionalnog saveta Romske nacionalne manjine u Trsteniku, sprat Robne kuće Morava, kako bi blagovremeno popunili upitnik sa listom želja koji će biti prosleđen Nacionalnom savetu Roma u Beogradu. Studenti koji se upisuju ove godine putem afirmativnih mera moraju zatražiti preporuku od strane Nacionalnog saveta Roma, koji će uz ostalu dokumentaciju priložiti na željeni fakultet. Da pogledamo sada kakvo vreme možemo da očekujemo sutra i narednih dana. U Srbiji u petak promenljivo oblačno i sveže sa kišom. Duvaće slab do umeren, severozapadni vetar, povremeno i pojačan. Minimalna temperatura od 8 do 14 stepeni, maksimalna dnevna od 17 do 23 stepena. U subotu pretežno sunčano i toplije, samo još tokom jutra na jugoistoku ponegde sa slabom kišom. Uveče i tokom noći na oblačenje na zapadu i severozapadu ponegde sa kišom i pljuskovima. U nedelju oblačno i svežije sa kišom i pljuskovima. Krajem dana prestanak padavine i razvedravanje. Početkom sledeće sedmice promenljivo oblačno i malo toplije. Evo i ostalih informacija. Iz Trsteničke elektrodistribucije obaveštavaju da su sutra moguća selektivne isključenja u Trsteniku u trajanju od 2 sata. Trafostanice, kolonija 3, 5 i 6, lokali na Zelenoj pijaci, deo prema Kožarh, ulice Vojislava Tankosića, Kneginje Milice od 55 do 71, neparni brojevi, Branislava Tomića 72, deo Radoja Krstića od Damljena Maksića do semafora i ulice Cara Lazara. Mesna organizacija penzionera Pejovac 28. juna organizuje izlet za svoje članove. Planirana je poseta manastiru Manasija, vodopadu Lisine, Resavskoj pećini i manastiru Ravanica. Cena prevoza je 850 dinara, a broj mesta je ograničen. Prijeve se primaju u mesnoj organizaciji penzionera ili putem telefona 065 2712 850. Aktiv žena penzionerki Trstenika pri Crvenom krstu organizuje tradicionalno druženje u restoranu Klub u ponedeljak u 18 časova. Ulaznice po ceni od 400 dinara su u prodaji 25., 26. i 29. juna. Poziv se upućuje svim penzionerima i ljudima dobre volje da dođu i provedu lepe trenutke u dobrom raspoloženju i prijatnoj atmosferi. Još jednom gledamo vesti dana. Evropska unija posredstvom organizacije FAO u saradnji sa lokalnom samoupravom nastavlja humanitarnu pomoć poljoprivrednim proizvođačima.
Na svečanosti u Domu kulture uručene nagrade učenicima generacije, dobitnicima nagrada i učesnicima republičkih takmičenja. Nova sloga Trstenik i ove godine počela otkup i preradu prve klase višnje. U Kragujevcu će 1. jula biti održan štrajk bivših radnika Petoletke i drugih fabrika zbog umanjenja penzija. Visoka tehnička mašinska škola strukovnih studija od 28. juna do 3. jula upisuje nove studente. Vreme sutra promenljivo oblačno i sveže sa kišom, maksimalna dnevna temperatura od 17 do 23 stepena. Poštovani gledaoci, pratili ste Dnevnik televizije Trstenik. Hvala na pažnji, poverenju i prijatno večer.